Farma kod braći Ramić. Lugo, je li ovo kemo Lugo? Lugo. Novi su u ovom sportu. Novi, ali stari i dobri ljudi. Dobri domaćni. Yes. Nabavili su Lugu, ovaj princa. Meni samo tvoj Lugo na pamijeti, tamo puna štala Lugića, neki potomak od starog princa. Koliko je star? 4 godine. 6. maja 4 godine. Koliko je težak? Prije 2 dana je vagan 642 kg. I ovaj kemo more kotine na koriju. Pa ide. Do 6,5 metara ne biramo. A da. 4 godine. Znači, ljudi su pravi domaćini, novi u ovom sportu. Uglavnom... Pravi domaćini, uzori domaćini. Farma je... Prava braća. Farma, Tomi, junadi, ali su zavoli i bodače. I šta kažeš, Burac, ti bi prodao, ne da, brat, jel? Ja bi prodao odmah sad. Djeca ne daju. Brati, djeca. Bora, znači, gotovo je, to je uzelo maha. Uzelo maha, gotovo, bit će još godi koji je. Ima prazni ovaj boksova. Uglavnom, ljudi su domaćni, nema šta. A, Kimo? A nema sa ima šta. Puno mi govoriti. Uzor nam braća, pošteni ljudi, pošteni domaćini, eto šta više reći. Tako. I braća koja se slaže, yes. Ekstra. Braća koja su prava braća. Jest. Farma fina. Ima li još vanu? Nema sve. Sve ovdje. Samo imamo izolaciju, kad koje novo dođe, ide u izolaciju. Karantin. Da se pametno. Jest. Radi bolesti, radi svega. Princ je imao borbu jednu na druženju. Jednu kod Keme, na druženju, drugu kod Blaževića, Danijela. Obe pobjede. Obe pobjede. Ovu sa drugu gledao. Prva je bila kratka iz Kaknja, Medanja. Ovo sad na druženju. Još kod Keme. Razvijelo samo da i tu. No ja kratko trajalo, nema to. 40 sekundi i riješi. Djeca za vola. Ma djeca to ganja i danas je išao na Mejdane gore. Jel miran za radit? Malo je nemiran, ljut je, ali smirio se. Ispaše kako je došao, onda je bio je baš opasan, ali već je nadršao. Ja, malo je nije se radilo sa njim, sad malo više radi. Uglavnom, ljubav ima, gotovo je. Vidit ćemo šta će biti. Nema tu. Čim je on ostao... Ovo je potomak. Njegov. Isto znači. Potomak od princa. Ringo. Fino, nema šta. Evo kemo junca za boskim. Fin će biti ovaj malo. Znači, bit će okrutio princa. Ne, princa su očešljali, ispeglali ko... Nema, to je na pegu bio. Šest, svake sedmice... Bila medaljna, znam, bio dvaj. Ti ne, bilo je on vidio, ali ga ovdje. Na širku bili gore vidanje, a ovo bilo koliko 12 km su. Ovi ovdje bio je malo jezik, bači jezik. Čuj! To nisu stali, dobro. Broj je da se dolje zove, broj dolje se čini već. Ovo je gulema, pa ono i su... Ne
Princ. Za Laki. Za Laki uvijek, da se ga neće. Ja, ovo je neće, ovo je još jedno četiri pila. Pravi, što kaj je. Ma ja, ovo će onda, 700, što kaj će. Pa što je slučajno? Da, da. Ovo je sve slučajno, jel je? Sve je slučajno, nema šta. Sad imaš dva, nagodno ćeš imat četiri. Haja. Znači, na tešku si ide, a? Na tešku. Da se ne vaga to više. Da ne biće da šest ima, znači... A imaju oni, imaju oni vagu, on oni vaga ti. Nema mi vaga, naš prijatelj to je Blažević. Potirali su krpće, jedno. Braća Blažević, nema šta, braća Svekst. To oni odavde, to samo oni. To. Momci su prva liga. Ake, male farmica, sam tak. Dobarno, pravo, dobarno, ovo je ovo što je riječio. Nema muzara, nema ništa, samo... Samo jedno, evo, za sebe imamo, to je samo, znači, junčić. Samo, muški. Ima sad sam gdje rezervnosti. Sad bit ćemo, da će biti sad. Znači, belgijska rasa, a? Pa uzeli smo tri belgijske junce. Pa najvjetne će jedne za to. Neće. Nema šta je objekat teksta, sve ekstra. Pa sve ekstra, ali gdje su došli u ovo spravi, brat, sve osmom su pravili. Projektovali, a? Projektovali, traktor dođe između kude, dolazi. Namjenski urođen, hvala da Da li je Nema šta. Neki vama braća sretno proširili i tovna, a i bodače. Ako bovda. Pa, kema. Samo teškaš. Da služi oni da budu i šampione. Nek svako ovaj... Ajde, sami se zdravo živo, sad šta bude. Sve imaju uslove za sve. Sve imaju uslove, sve na jednom mjestu. Najbolje još što su sloga vlada, to je... Sloga, slušaj, prvo ljudstvo, pa sloga, pa vidi si priloženo. Jest. Nema šta. To je tu, Busovača. Šudine, šudine. Šudine, Lugovi. Šudine, Lugovi, kako više. Neka gleda ko ide ovdje mašu, prije rata bila. Daj, prije rata. 90. godine. Evo ovdje na Yes. Neki vama braćo sretno, pa vidimo se ako bude gdje god na korinama.